Inspektorat Srpske suočava se sa novom aferom. Tek zatvoreni konkurs za direktora, drugi u mjesec dana, čini se, krojen je po mjeri Danijele Batar, odnedavno vršioca dužnosti direktora. Da li je riječ o namještanju? Dva konkursa u razmaku od nešto duže od mjesec. Tekst gotovo identičan, razlika u jednom posebnom uslovu, stečenoj školskoj spremi. Prvi poništeni konkurs od 12. oktobra predviđao je da ona bude iz oblasti prirodnih, društvenih, tehnoloških ili tehničkih nauka. U ovom novom, koji je zatvoren 4. decembra, uslov je završen medicinski fakultet, i to smjer farmacija ili pravni i ekonomski fakultet. Upravo diplomu ovog prvog ima aktuelni VD direktora Inspektorata Srpske Danijela Batar. Iako je danas bila na sastanku na koji su pozvani mediji, vješto ih je izbjegla. Pred kamere je stao glavni inspektor rada. Sve aktivnosti oko toga provodi drugi organi, tako je. Znači, nije u nadležnosti, a niti je uprava u nadležnosti ovako inspekcije rada koju mi radimo, tako da ne znam, ne imam komentara. Četiri kandidata prijavljena su na konkurs, među njima i Danijela Batar, potvrđeno nam je iz Agencije za državnu upravu Srpske koja sprovodi konkurs. Navode da su uputili zahtjev generalnom sekretarijatu vlade da imenuje tri člana konkursne komisije. Nakon dobijanja imena članova komisije, agencija će imenovati komisiju koja će vršiti izbor od prijavljenih kandidata. Ko ispunjava uslove znaće se nakon prvog zasjedanja komisije koja će vršiti pregled pristigle dokumentacije. Za raspisivanje konkursa ispunjeni su svi zakonom predviđeni uslovi. Iako je Batareva kadar Socijalističke partije, predsjednik stranke i ministar Petar Đokić ističe da nije nadležan da daje izjave, a ne želi ni da se, kako navodi, partija uplači u ovu priču. Ne misli da se bilo šta namješta, već se prema njegovom ličnom mišljenju samo omogućava da se na konkurs mogu prijaviti zainteresovani kandidati iz različitih oblasti. Inspektorat je naglašeno heterogen sa kadrovskom strukturom zato što pokriva sve oblasti života u provođenju nadzora nad primjenom zakona. Zato i kadrovi iz sektora zdravstva trebaju imati mogućnost učešća na konkursu i biti birani na izborne funkcije, pa i za direktore. Slučajno ili namjerno, posebni uslovi konkursa daju mogućnost Batarevoj da ostane na aktualnoj poziciji. Nameće se pitanjem da li je takva mogućnost moralna.